Kao privredni subjekat koji kontinuirano ulaže u sport i zdrav način života, već dve godine za redom smo generalni pokrovitelj Studentske lige Beogradskog univerziteta, sačinjeno je od skoro 130 timova koji se takmiče u košarci, odbojci, rukometu i futsalu. Na ovaj način, za više od 2500 studenta je obezbeđena sportska oprema i podrška za učestvovanje na internacionalnim sportskim takmičenjima. Mozart je opremio televizorima gotovo sve informatičke kabinete po školama širom Srbije i na taj način pomogao u unapređenju rada obrazovnih ustanova u Srbiji. Naročito smo ponosni na finansiranje najdarovitijih đaka i studenata, kao i stipendiranje naših studenata na Oksfordu i pomoć Naučno-istraživačkom centru Petnica. Članovi našeg menadžmenta govorili su na eminentnim stručnim skupovima. Naše društveno-odgovorno poslovanje primer je u univerzitetskom udžbeniku. Više od 8 godina kompanija Mozart u saradnji sa specijalnom bolnicom za bolesti zavisnosti iz Drajzerove realizuje projekat Moguće je prekinuti, kroz koji edukujemo sve zaposlene kako bi prepoznali prve simptome zavisnosti od igara na sreću u nastajanju. Budimo društveno odgovorni i u 2020. godini. Mozart.